Povodom 68-godišnjice Dana pobjede nad fašizmom, jutro su na Trg žrtava fašizma položeni venci u sećanje na žrtve borbe protiv fašizma. Subotica je 8. put obeležila Dan Evrope. U centru grada su postavljeni štandovi na kojima su Subotičani mogli da dobiju brošure i publikacije vezane za rad evropskih institucija. Jubilarni 20. Međunarodni festival pozorišta za decu biće održan od 19. do 26. maja. Tokom 7 festivalskih dana subotičkoj publici biće prikazana 21 predstava u takmičarskom delu. U mesnoj zajednici Palić nisu zadovoljni načinom održavanja naselja i zbog toga nekoliko puta godišnje organizuju radne akcije čišćenja naselja. Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Suzana Gagić, a vi pratite infoblog UEKO televizije. Povodom 68-godišnjice Dana pobede nad fašizmom i Dana Evrope, jutro su na Trg žrtava fašizma položeni venci u sećanje na žrtve borbe protiv fašizma. Venci su također položeni na spomenik poginulim starešinama i vojnicima Crvene armije na pravoslavnom groblju. Po rečima gradonačelnika Subotice, danas se obeležava dan kada se Evropa, ali i ceo svet oslobodio od fašizma i dan koji je utemeljen u osnovne vrednosti evropskog pridruživanja. Predstavnici Subnera u Subotici nerado se sećaju teške borbe protiv fašizma, koja je odnela preko 50 miliona žrtava za 2143 dana. Pogubnosti toga rata, po rečima predsjednika ovog udruženja Maksima Bakrača, teško mogu da se saniraju. On navodi da je ovaj dan veoma bitan za Suboticu, kako bi građani i dalje nastavili da žive u miru i u dobrosusedskim odnosima. Gradonačelnik Subotice Modest Dulić također je istakao važnost obeležavanja ovog dana i posle 68 godina. Ovog datuma treba i nadalje da se sećamo, jer on oslikava borbu dobra nad zlom. I nije slučajno što se dan pobede nad fašizmom u isto vreme slavi kao Dan Evrope, jer Evropa je upravo ustanovljena na vrednostima koje su proistekli iz antifašističke borbe i pobede nad fašizmom. Povodom 68. godišnjice venci su na spomenik žrtvama fašizma položile mnoge delegacije, između ostalog delegacije grada Subotica, autonomne pokrajine Vojvodine, Vojske Srbije, Jevrejske opštine i velikog broja političkih partija, kao i mnoge druge delegacije. Danas na dan pobede u ime vlade Vojvodine polažemo venac i sećamo se žrtava svih onih koji su dali život za ideale, za borbu protiv fašizma. I sigurni smo da na današnji dan treba na što više mesta da se podsjetimo na ove heroje, jer i danas je isto tako borba protiv onih vrednosti i onih pojava koje oličavaju fašizam aktuelna, možda aktuelnije nego prošlih godina, i zbog toga sa punim pijetetom i uz podsjećanje na heroje rata ovde danas polažemo venac i klanjamo se. Nakon položenih venaca na Trgu žrtava fašizma, venci su položeni na spomenik borcima i oficirima Herojske crvene armije koji su pali oktobra 1944. godine u zajedničkim borbama protiv fašističkog agresora. Gradski odbor Socijalističke partije Srbije podsjetio je da se Dan pobede nad fašizmom, 9. maj, tradicionalno obeležava kao trajna uspomena na veliku pobedu protiv fašizma u Drugom svjetskom ratu. Preko 50 miliona ljudi je izgubilo život u Drugom svjetskom ratu. Na temeljima razorene Evrope počeo je da se stvara novi, savremeniji i humaniji svet, piše u saopštenju pomenute partije. Socijalistička partija Srbije trajno čuva i neguje uspomenu na hrabre ljude sa naših prostora koji su se borili protiv fašizma i za tu borbu stradali. Prenosit ćemo na mlade generacije obavezu da čuvaju sećanja i poštovanje za sve one koji su se borili protiv fašizma i da čine sve da se nešto slično nikada ne ponovi, zaključuje se u saopštenju SPS-a.
Subotica je 8. put obeležila Dan Evrope. U centru grada su postavljeni štandovi na kojima su Subotičani mogli da dobiju brošure i publikacije vezane za rad evropskih institucija, nevladinih organizacija i o zemljama članicama Evropske unije. Organizator manifestacije je Centar lokalne demokratije Subotica uz podršku grada. Obraćajući se prisutnima na obeležavanju Dana Evrope na Trgu slobode, gradonačelnik Subotice Modest Dulić istakao je da su u osnovi evropskog udruživanja i zajedništva upravo vrednosti i principi proistekli iz antifašističke borbe i pobede nad fašizmom, na principima i postulatima mira, tolerancije, čovekoljublja, na vrednostima humanosti i saradnje. Subotica će, po njegovim rečima, uvek negovati tradiciju slobodnog evropskog rada i evropskih vrednosti. To može samo sredina kao naša, multikonfesionalna, više nacionalna sredina. Te vrednosti može da baštini ne sredina koja se diči samo multikulturalnošću, jer multikulturalnost predstavlja život različitih kultura i naroda na jednom prostoru, nego sredina kojom težimo, interkulturalna sredina, sredina u kome dolazi do prožimanja međusobne komunikacije i saradnje različitih kultura, različitih naroda. Tom idealu međusobnog suživota, gdje ćemo živjeti ne jedni pored drugih, nego jedni sa drugima mi težimo i na tome ćemo insistirati. Pokrajinski sekretar za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslav Vasin istakao je da žrtva onih koji su život dali u borbi protiv fašizma obavezuje sve nas da svoju žrtvu posvetimo tome da se okrenemo evropskim vrednostima. Po njegovim rečima nije suština samo ulazak u Evropsku uniju, već i u prihvatanju njenih vrednosti. Ali Srbija ima svoju Evropu malo. Srbija ima Vojvodinu i Vojvodina mora biti ponos Srbije i Vojvodina mora biti onaj put koji Srbiju ubrzano vodi ka evropskom društvu, ka društvu prosperiteta i najsvetlijih vrednosti. Republika Hrvatska će 1. jula ove godine postati 28. država članica Evropske unije. Generalni konzul Generalnog konzulata Republike Hrvatske u Subotici, Dragan Đurić, istakao je da je Evropa naša zajednička postojbina i da se nada da ćemo se vrlo skoro sresti svi zajedno u njoj. Znam da se Evropa, i vi ste svjedoci toga, ne nalazi danas u idealnoj situaciji. Čak i ona čuvena eurozona koja okuplja 17 članica Evropske unije, koja objedinjava činjenica da imaju zajedničku valutu koja se zove euro, nisu u briljantnoj situaciji. Međutim, sve će se to prevazići. Ne? Uvijek je tome tako bilo. Dan Evrope obeležava se od 1985. godine. Ovaj datum ustanovljen je kao dan sećanja na Šumanovu deklaraciju u kojem je pre 63 godine počeo proces evropskih integracija. Na ovaj dan gotovo svi evropski gradovi organizuju manifestacije u znak podrške evropskih integracija. Svoj štand na manifestaciji povodom obeležavanja Dana Evrope imao je i gradski odbor LDP-a. Koordinatorka mladih ove političke partije istakla je da smo na samom pragu ulaska u Evropsku uniju, a da društvo po njenim rečima nikada nije bilo spremnije za ovu istorijsku promjenu. Ona je izrazila zahvalnost ostalim političkim partijama koje su uvidjele da Evropa nema alternativu i da je to jedini put ka bistroj budućnosti Srbije. Liberalna demokratska partija je od samog osnivanja pa do dana danas vodila se evropskim vrednostima. Nikada, ali nikada nismo skrenuli i odustali od tih vrednosti i od tog puta. I nadam se, i, to jest sigurna sam da smo po tome izuzetno prepoznatljivi, iako se mnogo puta pokušano da se ospore naši stavovi i naši ciljevi, nismo se predali. Evo i danas smo se okupili povodom 63 godine od osnivanja Evropske unije sa aktivistima Liberalno-demokratske partije Gradskog odbora Subotice i želim da se zahvalim svim građanima i građankama Subotice koji su se odazvali na ovu akciju. Pripadnici Uprave kriminalističke policije, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, Policijske uprave u Subotici i Policijske uprave za grad Beograd u naselju Ripanj u Beogradu lišili su slobode šestočlanu kriminalnu grupu. 44-godišnjeg SS iz Beograda, vođu kriminalne grupe, 44-godišnjeg DK iz Prokuplja, 47-godišnjeg AK iz Podgorice, 24-godišnjeg FJ iz Podgorice, 21-godišnjeg NS iz
Beograda i 20-godišnjeg LL iz Beograda, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Tom prilikom pronađeno je 15 kg opojne droge marihuane skank. Na ovaj način presečen je još jedan od krijumčarskih kanala preko teritorije Republike Srbije ka zemljama Zapadne Evrope. U ovoj akciji oduzeta su i tri putnička automobila visoke klase. Cena navedenog narkotika na nelegalnom tržištu iznosi oko 15 miliona dinara. Za osumnjičenim SS je raspisana centralna poternica od strane Okružnog suda u Beogradu. U pripremi je tekst ugovora koji treba da reguliše međusobno rešavanje obaveza između javnog preduzeća Subotica Trans i lokalne samouprave. U pitanju je ugovor koji sa jedne strane treba da definiše koje su to linije koje treba da pokrivaju autobusi ovog preduzeća i kojim intenzitetom, a sa druge strane ekonomsku isplativost tih linija, odnosno visinu subvencije prema ovom preduzeću, kako bi one opstale i omogućile normalno funkcionisanje preduzeća. Također, treba da definiše koje su to kategorije stanovništva koje mogu da ostvare određene beneficije. Ugovor kakav postoji u evropskim zemljama, ali i u Nišu, Kragujevcu i Beogradu, radi se na osnovu zaključaka stručnjaka sa saobraćajnih fakulteta iz Beograda i Budimpešte, a trebalo bi da bude zaključen do kraja ove budžetske godine. To znači da ukoliko preduzeće, to jest operater, obavi posao na određenoj liniji za koju lokalna samouprava proceni da je u društvenom interesu da se održava, bez obzira da pripada takozvanom redu gubitaških linija, Subotica Trans će morat dobiti dovoljna sredstva za obnovu voznog parka, za plaćanje goriva itd., što sada nije slučaj. Znači, nemamo tačno definisano tačno po linijama zašto nam su potrebna određena sredstva, tako da to uvek daje mogućnost nekim nagađanjima da li je to zaista potrebno ili nije. Smatram, upravo zbog toga sam dao epitet pošten ugovor, zato što će se tad do tančina znati zašto Subotica Trans traže određena sredstva i mislim da to u jednoj i drugoj strani odgovara. Završeno je asfaltiranje Čordoškog puta u dužini od oko 1300 metara i širini od 4 metra. Drugi sloj asfalta nanet je danas, kažu u kompaniji Vojput, koja je u rekordnom roku završila radove. U Vojputu objašnjavaju da je danas počelo asfaltiranje puta i danas je završeno i ostali su da se završe sitni zemljani radovi i bankine. U Vojputu objašnjavaju da bez obzira što im nije isplaćen novac za urađen posao prošle godine, oni su, kao što su i obećali, završili radove u roku. Investicija je koštala oko 19 miliona dinara. Strategijom razvoja poštanskih usluga u Srbiji do 2016. godine predviđeno je poboljšanje kvaliteta poštanskih usluga i efikasnosti poštanske mreže, objavilo je Ministarstvo spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacije Srbije. Kako se navodi, strategijom koju je usvojila vlada Srbije obezbedit će se održivost univerzalne poštanske usluge, prilagođene potrebama svih građana Srbije, kao i rast poštanskog tržišta i usluga. Cilj je i usklađivanje sa zakonodavstvom Evropske unije i unapređenje poštanske delatnosti postepenom liberalizacijom tržišta, modernizacijom poštanskih usluga, dostizanjem standarda kvaliteta poštanskog tržišta Evropske unije i restrukturiranje javnog poštanskog operatora. Realizacijom strategije razvoja poštanskih usluga stvaraju se uslovi za povećanje obima paketskih usluga u skladu sa razvojem e-trgovine, kao i uvođenje novih koje predstavljaju spoj klasične poštanske usluge i informaciono-komunikacionih tehnologija. Jubilarni 20. međunarodni festival pozorišta za decu biće održan od 19. do 26. maja. Tokom 7 festivalskih dana subotičkoj publici biće prikazana 21 predstava u takmičarskom delu. Kao i svake godine, 6 predstava sa festivala gostovaće i u susednom Segedinu. Na festivalu će učestvovati pozorišne trupe iz 30 zemalja. Budžet ovogodišnjeg festivala iznosi oko 140.000 evra. Mogu da istaknem zadovoljstvo da sve te pripreme koje su rađene u najtežim uslovima,
s obzirom na bogatstvo programa, s obzirom na štampani materijal koji će izaći, s obzirom na okolnostima u kojima živimo zaista kad je zemlja i kultura uopšte, ali se nadam da će festival i ove godine biti na nivou svog renomea, na nivou svoga statusa kao manifestacija od nacionalnog značaja. Mi sigurno znamo da će ove godine program biti bogat, pa nam recite koje će se predstave naći na programu ovogodišnjeg 20. Međunarodnog festivala Pozorišta za decu. Pa u takmičarskom dijelu izvešće se 21 predstava od dalekog Japana, Rusije do okolnih zemalja, Mađarske, Hrvatske i pozorišta iz zemlje domaćina Srbije. Igraće se na tri scene, na sceni dečijeg pozorišta, sceni Jadran, to je Narodnog pozorišta, i pozorišta Deže Kostolanje. Znači, četiri predstave na dan u takmičarskom dijelu. Zato smo joj omogućili da na Trgu Slobode, negde od popodnevnim satima do kasno uveče, imamo pozorišne predstave za djecu. Da li će ove godine program, neki deo programa, biti predstavljen i publici u Segedinu, kao što je ranije godina to bio slučaj? Četvrta ili peta godina reprize našeg festivala u Segedinu i zaista i kad bismo tražili ku primetbu ne bi je našli. Konkretno i ove godine će šest predstava biti prikazane djeci u Segedinu u saradnji sa pozorištem Kever Bela. Međunarodni festival pozorišta za decu je poznati po tome što okuplja pozorišne trupe iz dalekih zemalja. Ko će biti gosti ovogodišnjeg festivala? Festival Subotski, kako ste rekli, poznati po tome da predstavlja njeguje kulture drugih naroda. Druge predstave ove godine u onom dijelu, kad sam rekao, najudaljenija će zemlja biti Japan, a dolaze nam sa daleke Kamčatke, koji će prikazati svoje čarolije i djeci Segedina, i na svečanom otvaranju i na Trgu Slobode. To je kad se govori, ali tu su pozorišta iz Kurgana, Tomska, Italije, Francuske i tako dalje, i pozorište iz Budimpešte i iz Pečuja. Zaista, sve u svemu, kad ove godine saberemo i govorimo da li je to ovim uslovima bilo moguće, onda je teško vjerovati, ali očito da je moguće. Pomenuli ste teške uslove, pa nam recite koliko iznosi budžet ovogodišnjeg festivala. Budžet festivala ove godine je projektovan na 14 miliona dinara, ili bolje reći negdje oko 140 hiljada evra. Imamo dobar odnos grada prema festivalu u ovim teškim vremenima, imamo dobar odnos pokrajine u ovim teškim vremenima, imamo dobar odnos, iako sredstva još nijesmo dobili od Ministarstva kulture, prema ovoj manifestaciji nadamo se da zaista ta obećanja koja su prisutna i na tome smo gradili i svjesni okolnosti u kojima da će to i Republika ispoštovati. 20. izdanje Festivala evropskog filma Palić, jednog od najznačajnijih filmskih festivala u regionu, održat će se od 13. do 19. jula 2013. godine na više lokacija kraj jezera Palić i u Subotici. Jubilej će biti obeležen nizom programa, uključujući selekciju Palićki pobednici, monografiju povodom 20 godina festivala, izložbe, debate itd. I naravno, najviše gostiju do sada iz cele Evrope. Najbolje evropske filmove u glavnom takmičarskom programu i ove godine gledat ćete na letnjoj pozornici, a festivalski program čini 11 filmskih selekcija. Glavni takmičarski program, Paralele i sudari, Mladi duh Evrope, omaž program za dobitnike nagrade Aleksandar Livka, omaž program posvećen dobitniku nagrade Underground Spirit, novi turski film, novi mađarski film Evropa i hrišćanstvo, ekološki dokumentarci, Palićki pobednici i dečiji program. Najboljim filmovima u okviru glavnog takmičarskog programa bit će dodeljene nagrade Zlatni toranj za najbolji film i Palićki toranj za najbolju režiju, a bit će dodeljena i specijalna nagrada žirija. Međunarodni žiri kritike dodelit će nagradu za najbolji film iz programa Paralele i sudari. Umjetnički savjet festivala nagradit će evropskog filmskog autora nagradom Underground Spirit za izuzetno umjetničko stvaralaštvo na polju nezavisnog filma.
U mesnoj zajednici Palić nisu zadovoljni načinom održavanja naselja i zbog toga nekoliko puta godišnje organizuju radne akcije čišćenja naselja. Moto ovogodišnje akcije glasi Zajedno oči u oči sa smećem. Prošle godine se odazvalo oko 70 aktivista, a ove godine očekuju oko 100. Akcija počinje u subotu u 9 časova. U mesnoj zajednici Palić kaže da se uglavnom održava turistički deo naselja, dok ulice i javne površine nisu održavane kako bi trebalo. Prošle godine je učestvovalo 70 volontera i sakupljeno je 20 metara kubnih smeća. U stambenom delu znamo isto građani Palića najviše bacaju smeće. Imali smo jako lepu saradnju i iskustvo kad smo dobili na 3 mjeseca javnog radnika i to svake godine tražimo jer to za male pare jako velik efekat se može postići. Nažalost, ove godine još nije to ni raspisan, nismo ni dobili. Komisija za zaštitu životne sredine mesne zajednice Palić 5. godinu za redom organizuje konkurs za izbor najlepše ulice i najlepšeg vrta godine u porodičnim kućama. Pravo na učešće imaju svi stanovnici osim pobednika od prošle godine. Isto sad u okviru dana mesne zajednice, Komisija za ekologiju i zaštitu životne sredine mesne zajednice Palić raspisuje konkurs, kao već svake godine, već ovo je 12. godina. Raspisujemo konkurs za izbor najlepše ulice i najlepšeg vrta na Paliću. Građani mogu da prijave na konkurs ulicu u kojoj žive na Paliću i daju primer kako treba da izgleda uređena okolina u naselju. Prijave se primaju do 17. maja u prostorijama mesne zajednice Palić, a proglašenje pobednika će biti 25. maja na dan mesne zajednice. Dan ptica selica obeležava se danas. Na inicijativu sporazuma o zaštiti afričkih evroazijskih ptica močvarnica i konvencije o zaštiti migratornih vrsta divljih životinja, 2006. godine je pokrenuta globalna akcija Svetski dan ptica selica sa svrhom upoznavanja javnosti o važnosti zaštite ptica selica. Taj dan se obeležava u čitavom svetu 2. vikenda u maju, kada se organizuju obrazovni programi, promatranje ptica, festivali, likovna takmičenja i druge aktivnosti na koje se poziva javnost da učestvuje. Svake godine je odabrana posebna tema, ptice kao ambasadori biološke raznovrsnosti, prepreke selidbama, zaštita najugroženijih vrsta i sl. Za vikend tim povodom širom Srbije će se organizovati promatranje ptica. Od 9.855 vrsta ptica u svetu je ugroženo 1.227 ili 12,4%, a 192 vrste se smatraju kritično ugroženim. Elektrodistribucija Subotica ove godine će da uloži 93 miliona dinara za nove investicije. Od toga je 47 miliona dinara izdvojeno iz sopstvenih sredstava. U Subotici je planirano da se uloži 10 miliona dinara i to u radove oko industrijske zone. U planu su i radovi na prelazak na 20 kilovoltni naponski nivo. Tu se planira izgradnja kablovskog voda od trafostanice Subotica 1A do industrijske zone Mali Bajmok, čime će se obezbediti dvostrano napajanje za sve buduće i sadašnje kupce na području te industrijske zone. To znači da u slučaju ispada, sa jedne strane možemo obezbediti napajanje veoma brzo sa kratkim ispadom za potrošače. Da li je to blizu Y kraka? Da, taj kabel je dužine otprilike 7 km i ide skroz duž Y kraka, skroz do Somborskog puta i ulazi u zonu, industrijsku zonu. Zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 8 do 14 sati povremeno, ne duže od sat vremena, u Subotici u ulicama Jaše Ignjatović, Bačkoj, Ivan Antunovića od Jadranske do kraja i Gundulićevoj sa okolinom. I od 9 do 13 deo Jovana Mikića, Čordaški put, od 51. divizije do kućnih brojeva 230 i 261 sa okolinom, ulici Dalija, početak Bračke od Jovana Mikića do kućnih brojeva 35 i 42. U nastavku slede sportske informacije.
Subotica je prvi grad u kome je predstavljena nova strategija za razvoj školskog sporta Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu. Tim povodom Suboticu je posetila Marinika Čobanu, pokrajinska ministarka sporta i omladine, sa delom tima koji radi na novoj strategiji. Subotica je prva u nizu gradova gde je predstavljena nova strategija ljudima koji će u budućnosti implementirati u školama. Mi smo se odlučili da se fokusiramo na reformu i unapređenje samog predmeta fizičko vaspitanje, koje je negde izgubilo taj segment vaspitanja, to pod broj 1. Pod broj 2. škole su uglavnom iskomercijalizovale svoje sportske objekte, naročito sale za fizičko. I tu smo negde detektovali taj problem zato što imamo beskrajno puno zahteva za sanacijom, adaptacijom tih sala, zato što su one pohabane usled prekomerno korišćenja komercijalnih termina, rekreativaca i klubova koji naravno ne ulažu u ono što koriste jer po prirodi stvari smatraju da škola ili država to treba da pokrije, a zapravo su isterali decu iz škole. Cilj strategije je da se školskim sportom bave i ona deca koja nisu predodređena za vrhunski sport. Želja je da se vrati školsko takmičenje SOŠOV koje već 30 godina ne postoji. Zapravo sam duboko uverena još jedan zid o koji je ova čitava zemlja udarila, to je da je i sport, nažalost, postao socijalna kategorija, da jako puno ljudi koji su ostali međuvremenu bez posla ili drugih izvora preživljavanja ili egzistencije, da nešto su trenirali u životu, pa evo sa troje ljudi lako mogu da osnuju jedan sportski klub. U narednih 6 nedelja strategija će se usavršavati i na kraju se predstaviti na skupštini koja treba da je odobri od naredne školske godine. Juniorke Srbije prvog dana kvalifikacija za odlazak na svetsko prvenstvo ubedljivim rezultatom 3-0 savladale su selekciju Portugala. U prvom meču Francuska je posle preokreta bila bolja od reprezentacije Danske. Sutra je na programu drugi dan kvalifikacija. Od 17:30 sastoji se Belgija-Danska, dok se od 20:00 sastoji reprezentacija Srbije i Francuske. Mi smo bili skoncentrisani i staloženi, od početka smo znali već šta hoćemo, gde možemo očekivati neke probleme, tako da posle utakmice stvarno nije dolazilo u pitanje, a ono što je bitno, mi smo i bez obzira na kvalitet protivnika odigrali onako maksimalno skoncentrisano i do kraja. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak ubedljivom pobedom nad ekipom Sloge rezultatom 9-0 plasirale su se u polufinale Kupa Srbije. Trener Boris Arsić šansu je pružio igračicama sa manjom minutažom, a svojim zalaganjem se istakla Milena Nikolić. Fudbaleri Bačke 1901 u 25. kolu Vojvođanske lige Grupa Istok u gradskom derbiju protiv ekipe Radničkog iz Bajmoka slavili su rezultatom 2-0. Ovom pobedom Subotičani su zadržali drugu poziciju i sada imaju 4 boda više od treće plasirane ekipe Borca koja je poražena na gostovanju u Novom Bečeju. U sledećem kolu fudbaleri Bačke 1901 gostuju u Kovinu ekipi Kolonije. U galeriji otvorenog univerziteta sutra od 19:00 svečano će biti otvorena izložba slika Šri Činmonijevih mašina za dizanje tegova pod nazivom Izazov nemoguće. Posetioci će imati prilike da vide slike na kojima se nalaze sprave sa kojima je ovaj neverovatni čovek uspeo da podigne afričkog slona teškog preko 3,5 tone i mlazni avion težak preko 13 tona. Izložba traje do 15. maja. I ovo je sve deo veće selekcije, veći raspon mašina koje su napravljene za gospodina Šri Činmoja, koji je dizao neverovatne težine. To ćete moći da vidite. Također ćete vidjeti videozapise i informacije o njegovom životu i o tome zašto je radio ove stvari, jer je on bio poetičar i muzičar, bio je pisac i to je iznenadilo sve koji su ga znali, jer je odjednom ušao u taj svet, svet dizanja tegova. Dove into this world, this new world of weightlifting. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano vreme. Evo detalja. Meteorolozi za sutra najavljuju pretežno sunčano vreme. Duvaće umereni južni vetar. Minimalna temperatura 12, a maksimalna dnevna 27 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike mogu imati povoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. Izvesne tegobe mogu osjetiti osobe sa varirajućim krvnim pritiskom. Meteoropatske reakcije mogu se manifestovati u vidu pospanosti i smanjenja koncentracije. Na samom kraju još jednom gledamo najvažnije vesti. Povodom 68-godišnjice Dana pobede nad fašizmom, jutro su na Trg žrtava fašizma položeni venci u sećanje na žrtve borbe protiv fašizma.
Subotica je 8. put obeležila Dan Evrope. U centru grada su postavljeni štandovi na kojima su Subotičani mogli da dobiju brošure i publikacije vezane za rad evropskih institucija. Jubilarni 20. Međunarodni festival pozorišta za decu biće održan od 19. do 26. maja. Tokom 7 festivalskih dana subotičkoj publici biće prikazana 21 predstava u takmičarskom delu. U mesnoj zajednici Palić nisu zadovoljni načinom održavanja naselja i zbog toga nekoliko puta godišnje organizuju radne akcije čišćenja naselja. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje infobloka UEKO televizije. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.